Sljedeća vježba i vježba koju najčešće radimo u našem kavezu, to je vježba koja je s pravom nazvana kralj vježbi, to je čučanj. E sad, naravno da neće svi raditi stražnji čučanj, možeš raditi prednje čučanj, možeš raditi goblet čučanj i tako dalje. Mi ćemo pokazati sad stražnji čučanj. Što se tiče, znači, ovo je stalak, stavite na određenu visinu koja vam odgovara, ući ćete ispod, stavit ćete na leđa šipku, to jest na gornji dio leđa, nemojte da bude prenisko, nemojte da bude previsoko, stavit ćete ruke uže, tako da su vam prsta izbačena van, napravite korak natrag, prsti u širini kukova, prsti malo prema van i spuštate se dolje. Dolje udah, gore izdah. Znači, bilo bi jako dobro da se spuštate ispod 90 stupnjeva. Kad vraćate, nemojte ovo jednu pa drugu, nego udaljite do kraja i spustite. Ovo je dovoljno jak stalak i dovoljno jaka šipka da to sve izdrži. Pokazat ću vam s ove strane. Tu ste. Ovo je bila jedna varijanta čučnja, stražnji čučanj.